pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Lijep pozdrav poštovani gledalci, pratite novo izdanje emisije 7 dana u Vogošći. 8. juna obilježena je 31. godišnjica bitke za Orlić, jedne od najznačajnijih bitaka u kojoj je tog 8. juna 1992. godine oslobođen šerif Plato Brda Žuč. Program obilježavanja održan je kod spomen obilježja Niša na Kobljoj glavi. 8. juna 1992. godine vođena je jedna od najvažnijih bitaka u odbrani slobodnih vogošćanskih teritorija i Sarajeva. Bitka u kojoj su veliku pobjedu ostvarili vogošćanski borci sa saborcima iz Velešića i Pofalića i oslobodili Brdo Orlić. O značaju ove bitke i njenim dalekosežnim posljedicama kada je odbrana grada u pitanju, govorio je Salim Numanović, predsjednik Jedinstvene organizacije boraca Unije veterana Vogošća. Danas smo svjedoci, obilježili smo 31. godišnjicu bitke za Orlić, jednu od prvih velikih pobjeda Armije Republike Bosne i Hercegovine. I danas mi je zaista čast i zadovoljstvo što su ljudi u ovolikom broju došli da zajedno dostojanstveno proslavimo ovaj datum. Prije svega, danas smo se sjetili svi naših šehida i poginulih boraca koji su tog dana dali svoje živote za odbranu Republike Bosne i Hercegovine. Ono što mi je posebno drago je da se okupi ovoliki broj djece da čuju istinu onome što se dešavalo u toku agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. I u stvari naša misija i naš zadatak je da na naše buduće generacije prenosimo ono istinu onome što se je dešavalo na ovom terenu. Mi smo danas rekli našoj djeci da oni budu ponosni na svoje očeve, svoje djedove i svoje komšije koji su branili Republiku Bosnu i Hercegovinu dostojanstveno, jer mi smo časni pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine. Okupljenima se obratio i općinski načelnik Migdad Hasanović, podsjećajući da je bitka za Orlić veličanstvena ne samo po strateškom značaju te pobjede za odbranu Sarajeva, nego i zbog načina na koju se patriote oduprle agresoru. Danas je 31. godišnjica obilježavanja, odnosno 31. godina od bitke na Orliću, jedna je od vojnosti jako bitnih bitaka i strateških bitnih, no međutim jako jedna stvar koja je bitnija i od svega toga je stvar su tadašnji momci, 20-godišnjaci koji se suprotstavili prije svega snagom, hrabrošću i poštenjem mnogo jačijem agresoru koji je tada imao namjere koje je tokom agresije dokazao kakve će biti. I ono što mi je posebno drago danas, što uz veliki broj djeci što su bili ipak i učesnici i pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su tada hrabro stali u odbranu naše Republike Bosne i Hercegovine i koji su svojim pričama, odnosno onim događajima i redosljednim događajima koji se događao ispričali iz prve ruke što je to stvarno što se dešavalo. I to je jedna, da kažem, veliko zadovoljstvo na moje lično, ali i da kažem od strane općine Vogošća da smo do sad podržavali i nastaviti podržavati ovakve projekte gdje će naši najmlađi iz prve ruke čuti od učesnika tih bitaka što je to stvarno što se dogodilo. Danas su pročitana i dva nagrađena literarna rada Emine Hurko i Rijada Đake, učenika osnovne škole Zajko Delica Koblje glave. Hor ove škole također se uključio u obilježavanje ovog posebnog datuma, a dodijeljene su i nagrade učenicima koji su bili najbolji na ovogodišnjem tradicionalnom krosu. Brojne delegacije su položile cvijeće na spomen obilježju sa upisanim imenima 99 šehida sa Koblje glave. Datum sjećanja na bitku vođenu za Brdo Orlić ujedno se obilježava i kao dan mjesne zajednice Koblja glava. Od otvaranja spomen sobe šehidima i poginulim borcima općine Vogošća u protekle dvije godine, ovaj muzej sjećanja posjetio je veliki broj učenika osnovnih i srednjih škola. Nedavno su spomen sobu posjetili i učenici osnovne škole porodice Efendije Ramić. Učenici 8. i 9. razreda osnovne škole porodice Efendije Ramić iz Semizovca jučer su posjetili spomen sobu šehidima i poginulim borcima i muzej hrabrosti u Vogošći, gdje su prisustvovali svojevrsnom času historije. U sklopu posjete učenici su imali priliku vidjeti autentične izložbene eksponate koji svjedoče o periodu agresije na našu zemlju.
Ne smo da zaboravi da u stvari jedan od postulata, odnosno jedan od univerzalnih principa jeste da u stvari nijedan čovjek nema moć da svima čini dobro, ali ima mogućnost izbora da nikom ne učini zlo. Jer mi smo bili pripadnici jedne najčasnije armije koja je u tako teškim okolnostima i tako jednom dugom i teškom periodu jedna od najčasnijih armija na svijetu. Mi smo postigli takve rezultate koje sa nizom prepreka i već znamo da se ne ponavljamo u onom dijelu u kojem smo možda jedan grad ili jedna država koja je u novijoj historiji u najdužoj opsadi čovječanstva. Tako da mislim da mogu im prenijeti čak i neka iskustva da su generacije slične njihovom sadašnjem dobu činile čuda. A i uopće borci armije, odnosno kompletna naš narod i posebno majke bosansko-hercegovačke su dale jedan ogroman doprinos. Valjalo je majci spremiti na front i muža i brata i sina i oca i kćerku. Treba da znaju kako se branila Bosna-Hercegovina, na koji način, ko je napao našu državu, da znaju pravu istinu i upute da im pružimo za dalje kako treba čuvati našu slobodu. Treba uvijek da imaju jedno uho, jedno oko koje će da čuju, koje će da vide, da opažaju kako se to došlo do slobode i kako treba braniti u buduće slobodu Bosnu i Hercegovinu. Nalazimo se danas u spomen sobe upravo da održimo jedan istorijski čas našoj djeci, našim učenicima. Na ovaj način se želi kod učenika razvijati svijest o pripadnosti domovini, razvijati patriotska osjećanja i osjećanja za pravičnost i istinu. Učenici upoznaju bitnosti o historijskim tokovima koji su odvijali u vremenskom periodu od 1992. do 1995. godine sa akcentom na izrazitu hrabrost naših boraca, a posebno žena, jel tako, boraca armije Bosne i Hercegovine, kako mogli da služe kao primjer mladim naraštajima koji trebaju da nastave njihovim putem u smislu da borba njihova bude učenje, napredak i prosperitet društva. Iz spomen sobe poručuju da su njihova vrata otvorena svima, posebno kada su djeca u pitanju. Izložbena zbirka je skupljena dugi niz godina. Građani koji još uvijek imaju takve predmete mogu ih donirati u spomen sobi. Da ratni zločini nikada ne zastarijevaju i da je pravda koliko god spora ipak dostižna, govori primjer Siniše Đurđića. Bio je jedan od najzloglasnijih čuvara vogošćanskih logora 1992. godine, a danas je u pritvoru u američkoj državi Arizona zbog prikrivanja ratne prošlosti i nelegalnog ulaska i boravka u Sjedinjenim američkim državama. O slučaju Siniše Đurđića svoje iskaze dali su i vogošćanski logoraši koji su početkom maja boravili u Arizoni. Ovo je Siniša Đurđić, čovjek čija je ratna prošlost povezana sa zločinima u zloglasnim logorima Bunker, Kon-Tiki i Planina kuća. Te 1992. godine Siniša je, kao i svi drugi zločinci, sanjao o velikoj Srbiji, a danas se nalazi u zatvoru američke države Arizona, koja ga je proglasila krivim zbog prikrivanja svoje ratne prošlosti prilikom emigriranja i useljenja u SAD. Bivši logoraš Esed Muračević, koji je zajedno sa još četiri svjedoka, Sabahudinom Mirsadom, Asifom Šehić i Alijom Halilović, nedavno prisustvovao davanju iskaza pred sudom u Arizoni o slučaju Siniše Đurđića, za našu televiziju je rekao. Radi se o Siniši Đurđiću koji je bio jedan od čuvara, jedan od ekstremnijih čuvara agresorskog logora Bunker kod pansiona Kon-Tiki, koji je nakon što je se svoja nedjela iskazivao na zatočenim Bošnjacima ovdje u logorima Bunker i Planina kuća u Svrakama, nakon što je zatvoren taj logor, on se uključio i u jedinicu koja je učestvovala u genocidu u Srebrenici. Obzirom da u Bosni i Hercegovini postoji više osoba sa istim imenom, ja sam godinama unazad, tragajući po društvenim mrežama, pokušavao da lociram upravo njega kao nekoga koji je činio ratne zločine na području opštine Vogošća i sistemom eliminacije od 2007. godine smo ga locirali u Arizoni, u Tucsonu, gdje je na neki način ušao pod firmom čovjeka koji je
prošao Golgote u Bosni i Hercegovini, maltretiran od strane Bošnjaka. Znači, slagao je svoju ratnu prošlost, što je kažnjivo po američkim zakonima. I nakon mog teksta, prije nekoliko godina u jednim od novina, gdje sam opisao šta je on radio tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, uključili su se agenti ovog saveznog imigracionog tog biroa, koji su došli ovdje u Bosnu i Hercegovinu i zajedno sa nama pokušavali da dođu do podataka šta je on radio ovdje. I mi smo sada svjedočili pred okružnim sudom u Tucsonu da je on slagao za svoje učešće u oružanim snagama i tamo ga je porota na osnovu naših iskaza već proglasila krivim i 8. augusta čeka ga novo suđenje na kojem će mu okružni sud u Tucsonu u Arizoni izreći kaznu za falsifikovanje dokumenata prilikom ulaska u Ameriku i čeka ga minimalna kazna od 5 godina, nakon čega će biti onaj deportovan ovdje u Bosnu i Hercegovinu i gdje će ovdje odgovarati za zločine u Bosni i Hercegovini. Prilikom boravka u Americi Esed Muračević i svi koji su davali iskaze u slučaju Siniše Đurđića zahvaljuju se našim ljudima koji žive u Americi na gostoprimstvu i podršci koju su imali tokom boravka. Ponovni susret sa ovim zločincem na sudu kod Eseta i svih drugih svjedoka probudili su emocije na sve golgote koje su prošli u vogošćanskim logorima. Lična golgota kroz koju sam ja prošao vezano za njegova maltretiranja i ovih kolega koji su bili sa mnom na suđenju u Arizoni, dovoljno je dokaza i dokumenata koje smo naravno još priložili da on kad tad dođe i pred pravosuđe Bosne i Hercegovine i odgovara za zločine koje je činio u Bosni i Hercegovini. Slučaj Siniše Đurđića samo je jedan od primjera da ratni zločini ne zastarijevaju i da je koliko god spora, pravda na kraju ipak dostižna. Protekle sedmice potpisan je ugovor o izvođenju radova na izgradnji kišne i fekalne kanalizacije u naselju Hoton 4. Ugovor je ispred općine Vogošća potpisao općinski načelnik Migdad Hasanović sa odabranim izvođačem firmom Bujice iz Konjica. Općina Vogošća je do sada u naselju Hoton 4 fazno izvela oko 2 km separatne kanalizacione mreže te putem preduzeća vodovod i kanalizacija izvršila izradu kućnih priključaka. Ovim ugovorom vrijednim oko 637.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om planiran je nastavak radova. Radi se o naselju području mjesne zajednice Hoton 4, nastavak radova na izgradnji separatnoj kanalizacionoj mreži. Ukupna dužina izvođenja rada je 470 metara, vrijednost radova sa PDV-om je 637.000, odabrana je firma Bujica putem javnog poziva. Nadamo se, kažem, dobrim vremenskim uslovima i pogodnim za izvođenje ovih radova. Evo, u razgovoru sa izvođačem radova smo saznali da rok od godinu dana može biti kraći, a nadamo se na radost građana općine Vogošća, posebno na području mjesne zajednice Hoton, da će taj rok biti i prije, tako da ćemo pored ove reparacije kanalizacione mreže vratiti se i sanacija pojasa putne saobraćajnice kako bi se navratilo prvobitno stanje. O važnosti projekta je rekao načelnik i investitor, a mi možemo ovim teškim uslovima, znači ovaj projekat je, kako reče načelnik, 450.000 maraka bez PDV-a, 637.000 vrijednost sa PDV-om. Rok, kako rekoš, izvođenja radova 12 mjeseci, ali izvođaču kad pođe realizaciju projekta ne treba, mislim, realno je od 3 do 4 mjeseca ovaj rok za ovu obim radova, jer specifično je malo kanalizaciju izvoditi iz razloga dubine iskopa, korištenje oplate i ona dinamika koju mi već imamo uhodanu, mislim da se može za 3-4 mjeseca realizovati radove, ukoliko vremenski uslovi dozvoljavala. Inače, firma preduzeće Bujice, osnovnu djelatnost je izrada infrastrukturalnih projekata vodovoda i kanalizacije i do sada smo radili, što kažu, od istoka do zapada naše BiH, Kladuša, Goražde. Ovakvi projekti već odavno su neophodni da se rade ne samo na mjesnoj zajednici Hoton, nego drugim vogošćanskim naseljima. Pa evo, kao što je statistika u prethodnom periodu rekla, općina Vogošća je jedna od rijetkih općina u Bosni i Hercegovini koja bilježi
pozitivan priraštaj stanovništva, posebno mlađih populacija i ekspanzija i građenje upravo na ovim područjima, kada je u pitanju mjesna zajednica Votun i Vogošća, doseljavanje stanovništva i ove potrebe za sanacijom, kanalizacijom i proširenjem postojećih kapaciteta su, da kažem, velika potreba građana, ona su i u razgovoru sa građanima i sa svim onim informacijama koje dobijamo sa terena, upravo oni projekti koji su potrebni da se implementiraju na području opštine mjesne zajednice, u stvarnom području mjesne zajednice Votun. Sam tempo realizacije ovog projekta zavisit će od vremenskih uslova, a nadzor nad izvođenjem radova vršit će Zavod za izgradnju kantona Sarajevo. Manifestacija Vogošćanski dani ove godine se održava od 10. do 30. juna. Organizatori su pripremili različite kulturno-zabavne i sportske sadržaje. Na otvorenoj sceni bit će održani koncerti, a u kinosali pozorišne predstave i promocije knjiga. Za vrijeme održavanja manifestacije Vogošćanski dani 2023 dolazit će do povremenih obustava saobraćaja u dijelu Jošaničke ulice. Obustave su planirane od 17 do 24 sata svakog dana tokom trajanja manifestacije. Građanima su omogućeni alternativni pravci za ulazak i izlazak iz Vogošće. Evo, obzirom da i ove godine organizujemo Vogošćanske dane za razliku od prethodnih godina, nešto duže, tačnije trajaće 20 dana i počinju sutra 10. juna koncertom Amire Medunjanin ovdje na otvorenoj sceni. I imamo zaista veliki broj sadržaja. Odlučili smo i ove godine kao i prethodnih godina da zatražimo saglasnost Ministarstva saobraćaja uz prethodnu izradu elaborata obustave saobraćaja, tako da će i ove godine svi posjetioci općine Vogošća i svi naši sugrađani vidjeti da će se zapravo desiti određene izmjene u režimu odvijanja saobraćaja. Dakle, Jošanička ulica, glavna ulica, bit će zatvorena svim danima. Dobili smo saglasnost u periodu od 17 do 24 sata, a zapravo ćemo vidjeti u kojem će se to periodu u skladu sa potrebama zaista i zatvarati ova glavna Jošanička ulica. Naravno, u skladu sa elaboratom obezbijeđeni su i alternativni pravci, tako da će prvi alternativni pravac za ljude koji dolaze, odnosno izlaze iz Vogošće prema Sarajevu, biti prvo skretanje lijevo, a oni koji dolaze iz Sarajeva prema Vogošći također će kod sportske dvorane skretati lijevo. Dakle, imamo dva smjera koja će biti jednosmjerna. To je ono što nam je kao najbolje rješenje predložila struka u skladu sa ovim elaboratom koji ujedno bio i uslov za dobivanje rješenja, odnosno dozvole od resornog ministarstva saobraćaja. Ja ovim putem koristim priliku da zamolim naše sugrađane da se strpe, jer zaista ćemo se truditi da blokade saobraćaja budu u terminu u kojem će najmanje to naši sugrađani osjetiti, ali obzirom da će Jošanička ulica u tom periodu postati glavna šetnica, naša prevashodna briga je briga za sigurnost naših građana i isključivo iz tih razloga smo se odlučili za zatvaranje ove glavne Jošaničke ulice. Evo, koristim priliku naravno da se ne ljutimo, već da dođemo i propratimo sve sadržaje koje ćemo organizirati i realizirati u okviru ovih Vogošćanskih dana. Konaković je zahvalila partnerima manifestacije na podršci i pozvala građane da isprate sadržaje koji su koncipirani po principu za svakog ponešto od 3 do 103 godine. Pozivam naše sugrađane da dođu i proprati sve sadržaje koji su objavljeni na vašoj stranici i na stranici općine Vogošća i naravno na stranicama javne ustanove KSC Vogošća. Ono što moram svakako spomenuti jeste da se ova manifestacija zaista raznolikog i kulturnog i zabavnog i sportskog sadržaja ne bi mogla realizirati, prije svega uz podršku općine Vogošća, koja svake godine naravno obezbjeđuje glavni dio sredstava i možemo općinu Vogošće svakako nazvati glavnim sponzorom. Oni su ujedno i organizator ove manifestacije, ali su ove godine projekat podržali i Ministarstvo kulture i sporta kantona Sarajevo i Turistička zajednica kantona Sarajevo, tako da i putem njihovih stranica dijele se programi i sadržaje Vogošćanskih dana. Ono što je interesantno za Amiru jeste da je zaista vlada veliko interesovanje. Mi smo imali čak i pozive iz Goražda, ljudi će organizovano iz Goražda dolaziti da propate te koncerte. O programima manifestacije građane se mogu informisati na Facebook stranicama organizatora javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća i Radio televizije Vogošća, općine Vogošća, Ministarstva kulture i sporta te Turističke zajednice kantona Sarajevo.
Udruženje za kreativno učenje MAK organizovalo je seminar pod nazivom Prepoznavanje ranih znakova poremećaja senzorne integracije kod beba i djece. Učesnici seminara stekli su nova znanja i iskustva u pružanju podrške djeci i roditeljima iz oblasti kreativnog načina učenja i metoda koje se primjenjuju u odgoju i obrazovanju. U organizaciji udruženja MAK u Velikoj sali općine Vogošća održan je stručni seminar zatvorenog tipa pod nazivom Prepoznavanje ranih znakova poremećaja senzorne inteligencije kod beba i djece. Seminar je održan sa ciljem pomoći roditeljima da u najranijem periodu djetetovog razvoja prepoznaju senzorne potrebe djeteta i da znaju kako da na njih odgovore. Imamo poznate stručnjake defektologe iz Beograda. Učesnici su naravno naši stručnjaci iz područja Bosne i Hercegovine jer nam je cilj da naše ljude opismenimo, odnosno da im damo više informacija o samim senzornim poremećajima i prepoznavanju, jer nam je stvarno akcenat na ranom rastu i razvoju i ranom otkrivanju poremećaja, jer u ranom periodu najveći je učinak na djecu i najviše možemo postići. Seminar je održan sa ciljem pomoći roditeljima da u najranijem periodu djetetovog razvoja prepoznaju senzorne potrebe djeteta i da znaju kako da na njih odgovore. Osnovno što treba roditelji u stvari da prepoznaju jeste da kada vide da su im deca suviše uznemirena, da traže razlog. Ako, da kažem, danas puno stvari ima na internetu, ako ne mogu da se informišu za početak na internetu, najbolje da se, konkretno u stvari o senzornoj integraciji, najbolje da se obrate svom pedijatru. Evo, ja sam čula da će danas biti dosta lekara, jer lekari su u stvari prvi koji imaju kontakt sa decom i njihovim porodicama kada su zdrava. Tako da u stvari desetine puta do polaska u školu pedijatri imaju mogućnost da vide decu i onda je to prilika da roditelji kažu da imaju problem sa decom. Problemi u senzornoj integraciji su u stvari jedna goruća tema zato što poremećaj nije prepoznat kao dijagnoza. Znači, nema dijagnoze kao što imaju druge bolesti, što predstavlja izazov, zato što kad nije dijagnoza, onda je to nešto što je uobičajeno, tipično, normalno, a u stvari senzorne disfunkcije utiču na sve aspekte razvoja, vrlo često nam se javljaju roditelji dece koja sa 3 godine ne govore, koja nemaju kontakt očima, koja su jako uznemirene u situacijama kada trebaju da krenu u vrtić, kada trebaju da kažem da nešto rade, da nauče da se preslače, da se oblače, da se slače, da jedu samostalno, znači te stvari koje deca inače rade do 3. godine nisu mogućnosti sama da urade. Udruženje za kreativno učenje MAK osnovano je sa ciljem da unaprijedi, motivira i podstiče na kreativan način učenje djece, ali i njihovih roditelja. Ovakvi seminari svakako su dobrodošli. Projekat podržala općina Vogošća. U centralnoj džamiji u Vogošći 3. juna proučena je zajednička ikrar dova za 21. budućeg vogošćanskog hadžiju, koji će ove godine obaviti 5. islamsku dužnost hadž. Bilo je lijepo i emotivno. U centralnoj vogošćanskoj džamiji u subotu nakon podne namaza proučena je ikrar, odnosno hadžijska dova, za 21. budućeg hadžiju sa područja naše općine, koji će ove godine posjetiti sveta mjesta u Meki i Medini. Prisutnima su se obratili Muslija Efendija Čeliković, imam džemata Vogošća, i profesor Salih Haušić, koji je i proučio ikrar dovu. Ovo je jedan izuzetno lijep običaj. Okupimo se da podijelimo radost sa hadžijama koji ove godine obavljaju hadž. Smatramo ih gostima milostivog. Ovo putovanje, životno putovanje, radost je vidna na licima svih prisutnih i treba nastaviti sa ovakvom praksom, jer svake godine pred hadž osjeti srca vjernika veliku želju da hadž obavi. Ovim hadžijama čestitamo. Vogošćanska džamija je odzvanjala tekbirima, a prisutni nisu mogli sakriti emocije i suze radosnice, jer ispraćaju rodbinu i prijatelje na mjesta za kojima svaki iskreni vjernik žudi. Među ovogodišnjim hadžijama su i Selin Spahić i Ibro Alić, koji su sa posebnim emocijama stali pred našu kameru. Osjećam se fenomenalno. Hvala Allahu, pa sam doživio
da mogu obaviti ovu petu islamsku dužnost, da mi Allah bude zadovoljan sa mnom, da sve ono što sam do sad činio da mi primi moja dobra djela. Pozvao sam strane Allaha dragu i učinit ću i trudim se, borim se. Drago mi da sam pozvan i da ću posjetiti kuću Allahovu, znači Meku, Medinu i tamo obaviti ovo onako kako to po propisi nalažu. Hvala Allahu Đelešanu, ponovo smo u mogućnosti da zajedničke ikrar dove organizujemo za sve naše hadžije. Danas smo evo u našoj džami učinili ikrar dovu za 21. hadžiju koji će ako Bog da ove godine zijaret hadž činiti. Kao što ste vidjeli uz prisustvo naših kolega imama, velikog broja džematlija i hor, mektepski hor je proučio nekoliko ilahija, upriličili smo i ovaj program jeli uljepšali onako kako to muslimani čine, Kur'anom, zikrom, dovama, tekbirima. Koristim priliku da zamolim Allah Đelešanhu da hač i mebrur učini ovim našim hađijama, hajli ako Bog da odu, hajli svojim porodicama da se vrate i naravno svi oni koji želju za hađom imaju, da im dragi Allah Đelešanhu omogući i nađe puta da to učine i obave. Ikrar dova u džematima se upriliči kako bi se na dalek put ispratile buduće hadžije i pripremili za ono što ih očekuje tokom obreda hadža. Želimo im sretan put prema svetim mjestima, te sretan povratak svojim porodicama uz podsjećanje na riječi poslanika Muhameda alejhi selam: za hadž nema druge nagrade osim dženeta. U Vogošću je održana promocija knjige Sjena duše autorice Alvire Muftić. Knjiga je to koja govori o tome kako je to kada snovi postanu java. Promociju priličila bosanska medijska grupa iz Tuzle. U prepunom foajeu javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća sinoć je održana promocija prve knjige poezije autorice Alvire Muftić Sjena duše. Profesoricu Alviru Muftić Vogošćani su tako upoznali i na jedan drugačiji način. Njen pjesnički dar koji je dugo čekao na ovo vrijeme i svoje čitatelje. Stihovi su prožeti snažnim metaforama i univerzalnim porukama. Pa u nekom periodu svog života čovjek osjeti potrebu da taj neki krug polako, ne da zatvara, ali da polako oblikuje i tako jednostavno to je došlo samo od sebe. Ne bih toliko da otkrivam, možda na prvu djeluje kao ljubavna poezija, ali ima puno poruka koje nisu baš striktno ljubavne, znači treba je pročitati. Knjiga poezije Sjena duše je rezultat dugogodišnjeg rada autorice Alvire Muftić. Ova izvanredna zbirka poezije objavljena je u okviru biblioteke Prva knjiga koja se ponosi otkrivanjem novih talentovanih autora. Poeziju koja je narastala punih 50 godina, tako možemo reći, jer Alvira je kroz jedan svoj period obrazovanja, odrastanja, sakupila iskre poezije na jedno mjesto i evo, one su konačno objavljene u njenoj prvoj knjizi Sjena duše. Izdavačka kuća Bosanska medijska grupa iz Tuzle je odlučila se da ovaj korak kroz jedan svoj proces odrastanja također i kroz projekat Moja prva knjiga. Naime, mi kroz naše djelovanje zadnjih godina pokrenuli smo jedan izvrstan projekat koji se bazira na poticaju novih autora da objave svoja književna djela. A Alvira Muftić je danas upravo došla publici da predstavi svoje prvo književno djelo, svoj prvijenac koji je evo pokazao da se i u polovici 50. godina mogu objaviti prve knjige. Radi se o jednoj poeziji koja je visoko emotivna, stilski dovršena, jezički izuzetno korektna i funkcionalna. Tako da možemo govoriti o jednom novom imenu na našoj književnoj sceni, imenu koje će zasigurno biti u sljedećim godinama primijećeno i eto ja pozivam naše čitaoce da se vrate poeziji, jer poezija je ono neizrecivo, poezija je ono što svi mi nađemo i što svi mi tražimo u svakom našem koraku i u svakom našem zapravo životnom projektu. Alvira Muftić je rođena 1967. godine u Višegradu, a svoje obrazovanje nastavila je u Rogatici. Kao diplomirana mašinska inženjerka ostvarila je zapaženu karijeru u Energoinvestu. Dugi niz godina zaposlena je u Srednjoškolskom centru Vogošća, gdje je i danas omiljena profesorica svojim učenicima. Sjena duše je iznimno književno djelo i čitaocima pruža nezaboravno putovanje do najskrovitijih osjećanja.
U emisiji 7 dana u Vogošći toliko za ovaj put. Novi pregled dešavanja u općini Vogošća donosimo tačno za 7 dana, a do tada lijep pozdrav!